Apelaciono vijeće suda Bosne i Hercegovine potvrdilo je prvostepenu presudu u kojom je Milorad Trbić osuđen za genocid u Srebrenici na dugotrajni zatvor u trajanju od 30 godina. Milorad Trbić je u oktobru 2009. godine proglašen krivim, što je kao pomoćnik načelnika za bezbjednost Zvorničke brigade Vojske Republike Srpske od 10. jula do 30. novembra 1995. godine u okviru udruženog zločinačkog poduhvata učestvovao u operacijama hvatanja, zatvaranja i pogubljavanja, a potom pokopavanja i prikrivanja tijela ubijenih Bošnjaka iz Srebrenice. Drugog dana svjedočenja na suđenju Radovana Karadžića, svjedok Haškog tužilaštva, kazao je da su snage bosanskih Srba provele organizovanu kampanju granatiranja Sarajeva. Odgovarajući na pitanje o etničkom čišćenju, Boven je rekao da je vidio da su sve zaraćene strane vršile nasilno premještanje civila druge nacionalnosti. Međutim, činjenica da se srpska strana najviše koristila etničkim čišćenjem, dodao je svjedok. Optuženi Karadžić ocijenio je Bovenov iskaz i ratno izvještavanje punim neprihvatljivih i arbitrarnih izjava.